Dobar vam večer, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik D federalne televizije. Gost večerašnjeg izdanja je Milan Tegeltija, predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer. Vama je dobar večer vašim gledalcima. Gospodine Tegeltija, kakvo je stanje u pravosuđu Bosne i Hercegovine? Pa, teško je u ovako kratkom intervju objasniti kakvo je stanje. Stanje je turbulentno. Ovo su turbulentna vremena. I samim tim i stanju u svim granama vlasti, turbulentno uključujući pravosuđe. Pravosuđe u Bosni i Hercegovini funkcioniše u uslovima u kojem ne funkcioniše pravosuđe u bilo kojoj drugoj zemlji na svijetu. Šta to znači? To znači da pravosuđe u Bosni i Hercegovini funkcioniše u uslovima takve vrste društvenih problema, takve vrste društvene podijeljenosti, nepostojanja bazičnog konsenzusa i kompromisa oko fundamentalnih pitanja funkcionisanja, pa čak i samog same države u cjelini, da i često se ti politički sukobi pokušavaju prenijeti u pravosudnu sferu, previše često, rekao bih, i mi smo stalno u situaciji da moramo da se branimo, stalno smo u situaciji da moramo da branimo svoju nezavisnost i onda, jeli, pošto su i u ovoj zemlji i mediji, vrlo često... A kakav kompromis vi očekujete? Kompromis, ako uzmemo u obzir činjenicu da bi pravosuđe trebalo biti nezavisno? Ja ne govorim o kompromisu, ja govorim o kompromis o fundamentalnim pitanjima funkcionisanja države. Dobro. Ja o tom govorim. Države, a šta je sa pravosuđem konkretno? Nemate podršku? Pravosuđe je dio države, znači pravosuđe ne postoji izolovano od države. Ono nije pusto ostrvo. Pravosuđe je sastavni dio države i da bi ono polučilo dobre rezultate u svim oblastima, a naročito u oblastima u kojima mora da postoji sinergija sa drugim granama vlasti, kao što je to posebno izvršna vlast, agencije za sprovođenje zakona, MUP-ovi, policije i tako dalje, svi moraju da imaju isti cilj. Znači, ako postoji isti cilj, onda stvari puno lakše funkcionišu. Rezultati se ostvaruju jer svi streme ka istom cilju. Ja se bojim da u Bosni i Hercegovini, kad je, recimo, korupcija u pitanju, deklarativno postoji isti cilj, međutim, nisam siguran da svi zastupaju jednake interese. Često se kod nas i korupcija koristi kao jedno ispolitizirano sredstvo i alat za političke obračune, pa onda, pošto na pravosuđu ne mogu da utiču na način na koji bi oni to voljeli, da se obračunavaju sa političkim protivnicima, onda je valja to pravosuđe napada da ono ne valja ništa i da da u svakom slučaju ga treba nekako pomisliti. Koliko vam se zapravo u posao, kad već spominjete političare, koliko vam se u posao miješaju političari i koliko ih slušate? Članovi pravosudne zajednice su vrlo složeni u pribavom izvještaju o kojem ćemo kratko i komentarisati. Kažu Visoko sudsko i tužilačko vijeće i građani i članovi pravosudne zajednice doživljavaju kao centar moći u službi političkih pokrovitelja. Miješaju li vam se političari u rad? Moram prvo da u samom pitanju postoji netačna konstatacija. A konstatacija koja je netačna je da sam taj pribeo izvještaj o kome govorite. Ja ga neću danas ulaziti detalje do sjednice savjeta, ali mogu da kažem, treba ga prvo dobro pročitati. A on kad govori o tome što ste vi rekli, on govori percepcija... Upravo sam to i rekla. Percepcija građana, percepcija i nekih pripadnika članova. Ja nisam rekla svi, članovi pravosudne zajednice. Većina pravosudne zajednice izabrala ove članove savjeta. Većina je za njih glasala. Prema tome ne možemo govoriti o većini članova pravosudne zajednice, nego manjini. Dobre. Onih nezadovoljnih i frustriranih svojim položajem i pozicijom u pravosuđu koji imaju kritike na pravosudni sistem, što je normalno u sistemu od 1000 nosilaca pravosudne funkcija, da imate one koji su nezadovoljni. I zbog svojih frustracija, svojim položajem u pravosuđu, oni kritikuju cijeli sistem i to je jedna, po meni, jedna stvar koja je normalna. Dobro, kažete, ne možete baš komentarisati do iduće sjednice. Da, samo vam moram nešto, ostao sam dužan odgovor na pitanje. Političar nema nikakav utjecaj direktni na ovo pravosuđe. On ima indirektni utjecaj na ambijent u kojem pravosuđe radi, što znači oni utiču na pravosuđe na taj način što koriste sve mehanizme koje im stoje na raspolaganju da ovo pravosuđe prikazuju u što je gore mogućem svjetlu kako bi stvorili sebi alibi da ovo pravosuđe stave pod svoju kontrolu. Sa zvaničnim stavom Visokog sudskog i tužilačkog vijeća u izvještaju ćete svakako izaći nakon sjednice. Evo i sami ste to kazali, poštovat ćemo to. Međutim, vjerovatno neko svoje mišljenje na osnovu prvih pročitanih tačaka izvještaja imate. Kako ga doživljavate? Vidite, ima li tu tačaka za koje kažete, dobro, to je u redu i ovo je vrlo korektno? Ja neću detalje komentarisati ovaj izvještaj, jer to ću raditi tek nakon što savjet bude raspravio o njemu i ono da kažem, savjet će institucionalno odgovoriti na ovaj izvještaj. Ono što ja mogu da kažem u svoje ime, to je da, ponovit ću, izvještaj treba dobro pročitati. Izvještaj ima svoje dvije strane. Izvještaj, kad je pitanje, evo, konkretno Visoki sudski tužilački savjet, on, kad su činjenice u pitanju i ono što je urađeno, on je sve to
prepoznao i podržao i rekao treba nastaviti. Nije uputio ni jednu kritiku na one reformske zahvate koje smo radili protekle godine. Na koje konkretno mislite? Od 10 tačaka koje su u izvještaju, sve su prilično negativne i negativne kritike. Nije to baš tako. Dobro. Treba pročitati izvještaj, 25 stranica. On tamo podržava i nove kriterijume za ocjenjivanje sudija i tužilaca, podržava i našu inicijativu za izmjenu zakona. Podržavate li vi nove kriterije izbora tužilaca i sudija? Tamo se spočitava da se trenutno služite principom etničkog, dakle etničkim principom, a ne principom zasluga. Izvještaj u cijelosti podržava sve aktivnosti koje je ovaj savjet uradio. A ja ih naravno podržavam jer ih je savjet uradio. Znači, u inicijativi za izmjenu zakona su sve one mjere koje izvještaj prepoznaje kao nužne. S druge strane, i ove podzakonske akte koje smo donijeli, kriterije za ocjenjivanje sudija i tužilaca, znači, govorimo o njima, pa financijski izvještaj sudija i tužilaca i tako dalje, da ne nabrajam sa sve te mjere koje smo mi preduzeli, on ih sve podržava i kaže treba ih nastaviti. A da li se trenutno Visoko sudsko i tužilačko vijeće služi principom, etničkim principom, a ne principom zasluga? Gledajte, ima jedan problem kad je to u pitanju. Izvještaj i sam u svom prvom dijelu govori o ustavnoj konstrukciji, ustavnoj složenosti kao problemu za rješavanje određenih pitanja. Da, dobro. I ja mogu da prihvatim konstataciju iz izvještaja da to ograničava kvalitet. I mi smo to i sami govorili. Međutim, ako imate ustavnu odredbu koja nalaže savjetu da prilikom popunjavanja pozicija u sudovima i tužilaštvima vodi računa o etničkoj proporcionalnosti sudija i tužilaca, mi ne možemo da ne poštujemo našu ustavnu obavezu koja je propisana. Prema tome, za takvu, za mijenjanje, znači izvještaj... Treba mijenjati ustav. Izvještaj je o vladavini prava, ne samo o savjetu ni pravosuđu. Njega treba gledati u njegovoj cjelini. Šta znači, evo parafrazirat ću, nakon što je izvještaj objavljen, vi ste na društvenoj mreži se oglasili zbog velikog interesovanja upravo za vašim stavom. Za zaključke odgovorni obavještajci, mediji i političari. Ja parafraziram, kažem, ispravite me ako grešim. Nisam tako rekao. Dobro. Ja sam rekao da je izvještaj puno bolji od onog kakav je on mogao biti s obzirom na svu kampanju koja se vršila protiv ovog sajta. Ko konkretno vrši kampanju protiv Visokog tužilačkog vijeća? Definisio sam ih, rekao sam da su to ti politički, paraobaveštajni, pa ko su oni, imate li neka imena? A gledajte, govorite o političarima, puno političara na BHC. Imali ste Šamsudina Mehmedovića, jednog potpredsjednika SDA, da li sad ne znam, ali bio je, koji je rekao da je Stranka demokratske akcije imala poluge u pravosuđu i da ih više nema. Dobro. Znači, to nisam rekao ja, to je rekao on. I sad neko koji je, pazite, odmah da kažem, da se ogradim, ne mislim da je Stranka demokratske akcije ni bolja ni lošija po pitanju pravosuđa drugih političkih stranaka, samo što je evidentno da su oni imali te poluge, sad kad su ih izgubili, to je problem. I zbog toga je pokrenuta određena kampanja protiv ovog pravosudnog sistema i prije svega Visokog sudskog tužilačkog savjeta, znači da bi se na neki način pokušala ponovo uspostaviti te poluge, kako ih nazvao gospodin Mehmedović, na pravosudnim sistemom. Znači, ako govorite ko su ti, pazite, većinom političari, da ih sad ne izolujemo samo Stranku SDA, većinom političara onda kad su u prilici, iako mogu, oni bi da ostvare neke utjecaje na pravosudni sistem. Ovaj savjet im to nije dozvolio i da vam kažem, potrebno je vrijeme i vremenska distanca. Za jedno 5 godina ili 10 će se govoriti o onome što je uradio ovaj saziv Visokog sudskog tužilačkog savjeta, a tada će priča kada te strasti se smire i kada situacija bude u društvu puno smirenija, izgledati puno drugačije. Dobro, ajmo se pozabaviti korupcijom. Krupni segment koji treba rješavati, nikako da se, čini mi se, uhvatimo u koštac s tim onako kako treba. Da se građani svakog dana, godinama već guše u korupciji, napomenuo i američki ambasador u Bosni i Hercegovini Erik Nelson. Pribe u svom izvještaju, govoreći o problemu neprovođenja postupaka, dotakao se afere potkivanja, čiji ste vi glavni akter. Iz kojeg razloga nikada u tom slučaju protiv vas nije vođen disciplinski postupak? Prije svega, kad ste govorili o korupciji, znači, o korupciji je identifikaciju problema zašto nema značajnijeg procesuiranja visokoprofilirane korupcije. Izvještaj gospodina Pribea i njegovog tima dao identične razloge koje mi u savjetu i konkretno ja govorimo već 2 godine. Koje? A to je nepostojanje sinhronizacije između tužilaštava i Agencije za provođenje zakona. Znači, nepostojanje jasnog lanca upravljanja istragama. Sve ono, sad ne nabrajam se te podatke. Dobro, a ko je...
obavezan da gonjenje korupcije, taj sistem profunkcioniše. Pazite, pravosuđe je obavezan da uredi svoju oblast. Međutim, kako sam rekao, pravosuđe nije pusto ostrvo. Da biste gonili korupciju, društvo mora da ima jedinstven front, što znači i zakonodavna i izvršna vlast i sve agencije za provođenje zakona, policije, poreske uprave i tako dalje, moraju da djeluju u istom pravcu i moraju da djeluju sinhronizovano pod vođstvom tužilaštava. Ako toga nemate, tužilaštva mogu da se nasade na glavu, rezultati će izostati. Ako toga imate, onda znači, možete očekivati rezultate. Znači, ipak da je utjecaj politike dosta veliki na pravosuđe pa ako ili pokušaj. Ako govorite o toj vrsti utjecaja, da ne postoji sinhronizacija između tužilaštava i policija i tako dalje, on u tom kontekstu bi mogao reći da postoji. U bilo kojem drugom kontekstu direktnog utjecaja, sem eventualno nekih izolovanih slučaja, gdje ja ne mogu da garantujem za 1500 ljudi da ne postoji takav jedan pojedinac, ali to je zabranjeno i to bi predstavljalo, znači, ne samo disciplinski prekršaj, nego i krivično djelo. A kad ste me pitali za ovo, da ne ostanem dužan na odgovor na pitanje, da mislim da ga izbjegavam, znači ja ne mogu da komentarišem prije svega odluke disciplinske komisije u kojima sam ja bio jedan od aktera, znači ja sam bio stranka u tom postupku. Znači nisam učestvovao ni na koji način u tom postupku. Savjet je donio svoju odluku, takvu kako je donio. Ja dalje o tom predmetu, pošto sam ja u tom predmetu svjedok, ne mogu više ništa da dokumentarišem. Dobro, ajde da samo reći sve što mogu da kažem, ja sam već rekao, iza toga stojim. Jasno. Ured disciplinskog tužioca pokrenuo je postupak. A nemojte me voditi u tu priču. Želim ovo da vas pitam. Visoko sudsko i tužilačko vijeće u međuvremenu sastavlja komisiju, odbacuje zahtjev, tužbu, evo pravnu kako već. Jel vi smatrate da je u redu da prvi čovjek VSTV-a ne odgovara za svoje postupke makar kroz postupak ili disciplinsku istragu, a formalno i deklarativno se zalažete da su svi isti pred zakonom? Ili biste makar trebali kao prvi čovjek? Moram vam to objasniti. Znači, ja neću komentarisati odluke disciplinske komisije. One su donešene mimo mene, znači bez mene. Ja u njima nisam učestvovao ni jednoj fazi. Ja sam u tom postupku bio tužen. Činjenica je da je se plasirala potpuno pogrešna teza da je predsjednik VSTS-a ili predsjednici neodgovorni, da su iznad zakona. To nije istina. Postoji jasan mehanizam u Zakonu o Visokom sudskom tužilačkom savjetu koji govori na koji način se može sankcionisati i predsjednik i potpredsjednici Visokog sudskog tužilaštva. Na koji način? Kad je komisija sastavljena od ljudi iz Visokog sudskog i tužilačkog vijeća? Morate da dozvolite da vam odgovorim. A taj način je pokretanje inicijative za smjenu, što je zato je potrebno 5 članova Visokog sudskog tužilačkog savjeta i donošenje odluke o smjeni gdje je potrebno 10. To je jedna svojevrsna vrsta impičmenta, kako se to zove Americi. Treba li to mijenjati? Treba li mijenjati činjenicu, evo o tome se govori i međunarodni zvaničnici i pravni eksperti, da ne bi komisija trebala da bude sastavljena isključivo članova? Sa aspekta nezavisnosti pravosuđa, to je veoma veliko i teško pitanje. Zato što bi se doveli u situaciju, sutra neću biti ja predsjednik, dovoljno biste bilo kojeg člana savjeta u situaciju da jedan disciplinski tužilac, čija tužba ne podliježe nikakvoj prethodnoj potvrdi, samo im podnošenje tužbe može da utiče na tog člana savjeta, na tog potpredsjednika i tako dalje. Prato je to vrlo osjetljivo pitanje. Tu treba naći pravi balans. Ja mislim da je ovakva trenutna odredba, identična odredba je u Italiji, identična je stvar po funkcionalnosti. Jeste li tužili ikoga? Jer ste rekli da ste u ovom slučaju diskreditovali vas mediji, političari, novinari i tako dalje. Ja čekam epilog, znači, sudskog postupka u ovom. Hoće li se na epilog ovog sudskog postupka dugo čekati? Znači, ja ne znam, ja na to ne utičem. Niti hoću na bilo koji način da utičem. Niti mogu da utičem. Znači, čekam epilog tog postupka da bi sa epilogom tog postupka izašao sa tim građanskim tužbama koje bi bilo u smislu naknade štete za pričinjenu ništetu. Hajmo govoriti o razdvajanju tužilačkog od sudskog vijeća. Dobro. Vi ste za razdvajanje vijeća, odnosno za razdvajanje odjela tužilačkog i sudskog, ali niste za da se oformi vijeće sudskog i vijeće tužilačkog. Tako je. Zbog čega? Pa mislim da je to jedinstven stav svih članova savjeta, to je stav Evropske komisije, to je stav i Venecijanske komisije, to je taj stav podržava i ovaj pribeo izvještaj. A Venecijanska komisija predlaže isto dva odjela unutar jednog vijeća. Znači, mi smo tu ideju inkorporirali u inicijativu za izmjenu zakona i sve rješenja koja smo dali u tom predlogu za izmjenu zakona je podržala Evropska komisija. Znači, ona su podržana sada i od strane ovog nezavisnog eksperta, gospodina Pribea. Prema tome, to je jedna od stvari koja je vrlo krupna koju smo radili u prethodnom periodu 2017. godine. Znači,
Generalno, to pokazuje da smo mi sve mjere koje smo preduzeli na pravom putu. Ono što se nama zamjera, to su stvari koje se tiču implementacije. Ja moram da kažem šta je u pitanju. Prije svega je implementacija i druga stvar je percepcija. Znači, kod implementacije imamo opstrukciju, imamo problem. Mi smo, na primjer, donijeli pravilnik o imovinskim kartonima sudija i tužilaca, koji je vrlo detaljan. Koji se ne primjenjuje zbog odluke Agencije za zaštitu ličnih podataka, koja zabranjuje nama upotrebu tog pravilnika. Mi smo se obratili sudu Bosne i Hercegovine. Tužili ste agenciju. Tužbom i čekamo ishod tog postupka. Prema tome, i gospodin Pribe i njegov tim u izvještaju također podržavaju to što smo uradili. Prema tome, Evropska komisija podržava to. Prema tome, preporučujem svim gledaocima koji su istinski zainteresovani, nek pročitaju taj izvještaj od 1. do 25. ili 26. stranice. Vidjet će da u tom izvještaju, u onom što su savjet uradio, nalazi se jedna greška. A šta bi se dobilo time, šta bi bilo drugačije u odnosu na sada, ako bi se formirala dva odjela u okviru istog vijeća? A puno toga bi bilo drugačije. Šta bi bilo drugačije? Pa vidite, percepcija javnosti je ta da sudije i tužioci sjede zajedno u jednoj zgradi, da tužioci imaju pristup svim mogućim predmetima koji su u toku, razgovaraju sa sudijama, informišu se i tako dalje. To su, pazite, ja sad na takvu vrstu percepcija koje su, ne mogu da utiče, ali to nije tako. To je stvarno nije tako. Prvo, prije svega, članovi savjeta nemaju pristup ni jednom predmetu. Oni ne rade predmete. Oni nemaju veze s predmetima. Da. Ne veze se ni sa tužilačkim, ni sa sudijskim predmetima. To je stvar koju rade sudovi i tužilaštva. VSTB se bavi pravosudnom politikom. Imenovanjem sudija i tužilaca, disciplinskim kažnjavanjem, donošenjem mjera i strateških politika. Prema tome, savjet se ne bavi konkretnim predmetima, ni jednim. I sada, šta bi donijelo razdvajanje odjela unutar jednog savjeta? Koncentraciju tužilaca na tužilačke probleme, a sudija na sudijske probleme. Znači, izbjegli smo interferiranje jednih u druge poslove. Pa znači da se tužioci možda ipak miješaju u poslove sudija, jel? Ne razumijete. U strateškim politikama za sudove i strateškim politikama za tužilaštvo. Dobro, jasno. Znači, kada razgovaramo o tim problemima, mi sada imamo komisije koje su tužilačke i sudijske. Međutim, svi razgovaramo o svim problemima. Dobro, sad bi se skoncentrisali samo na tužilački i ovdje na sudski u redu. Znate da postoje brojne inicijative ili ideje ili želje, potrebe, mišljenja da treba da se promijeni saziv Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Nekako se možda iz ovog izvještaja, barem evo pojedini članovi pravosudne zajednice su rekli da se nekako tako taj zaključak izvlači. Parlament Bosne i Hercegovine imao je tu inicijativu. Vi ste kazali da bilo što dolazi od parlamenta Bosne i Hercegovine, pa i to nije obavezujuće za Visoko sudsko i tužilačko vijeće. Jasno je, pravosuđe treba da bude nezavisno. Može li to biti alibi za velike manjkavosti u radu VSTV-a? Ne možemo poreći da ih ima, kao i svugdje. Puno ste pitanja postavili u ovom jednom pitanju. Dobro. Pa ću početi od prvog. A prvo pitanje je da li treba smijeniti, da postoje želja da se smijeni. Da, pa to upravo je to problem. Mnogi žele da se smijeni ovaj saziv. Nisam ja vama postavila pitanje je li treba smijeniti, ja znam da ćete vi reći da ne treba smijeniti. Znači, mnogi to žele. I to je istina. Ja sam vam dao razloge zašto to žele. Razlog je uspostavljanje kontrole. Druga stvar koju ste me pitali, parlamentarni nadzor, to je potpuno nespojivo podijeli vlast na način na koji je uspostavljena Ustav Bosne i Hercegovine. Znači, ukoliko se donese drugačiji zakon u Visokom sudskom tužilačkom savjetu, jer nemam ništa protiv. Dok je stvar ovakva u zakonima i Ustavu, bojim se da ne postoji prostor da se zakonodavac na taj način interferira u pravosudni sektor. Da. Zakonodavac ili parlamentarna skupština ili drugi parlamenti u Bosni i Hercegovini mogu biti partneri Visokom sudskom tužilačkom savjetu kao jednoj od grana vlasti. Zakonodavna, izvršna i sudska. Nikako ne mogu biti nadređeni toj grani vlasti. A ovo bi bilo nadređivanje pravosuđu. Ukoliko zakonodavac smatra da treba nadrediti sebe pravosuđu, nek donese odgovarajući zakon i predvidi kako god hoće rješenje, za mene će to biti legitimno. Dok je stvari ovakve, pravosuđe nezavisno, ja se borim tako i ostalo. Znam da o postupcima koji su u toku ne možete govoriti, ali ono što potresa javnost su slučajevi Dragičević, Memić, ima još takvih slučajeva. Porodice nikako da dočekaju sudski epilog. Šta vi kao čovjek o tome mislite? Pa, kao što ste sami rekli, radi se pojedinačnim predmetima. Ja te predmete zaista ne mogu zbog toga da komentarišem. Prije svega, moram da kažem da je to tragedija tih ljudi. Oni su izgubili djecu i ja sve njihovo ogorčenje
na sve, na čitav sistem, uključujući pravosuđe, mogu da razumijem. Ljudi traže odgovor na pitanje šta se desilo sa svojom djecom. I dugo čekaju na taj odgovor. Predmeti su u različitim fazama. Predmet Memić je na suđenju. Ja ne mogu zaista da se upuštam u to. Naravno, šta se desilo na suđenju. Predmet Dragičević je znači, još uvijek u fazi istrage. Znači, također ne mogu da se pedi. Istina je da je kod predmeta Dragičević ta istraga traje dugo i predugo. Međutim, nekada postoji i objektivni razlog zašto ona traje dugo. Nekada se ti koji su osumnjičeni da su počinili neka krivična djela ne mogu otkriti. Ja ne mogu da kažem šta je trenutno razlog tome, ali sam siguran da ukoliko se utvrdi da je do dugog trajanja istrage ili grešaka u istrazi došlo greškom tužilaca tog tužilaštva, da će on snost u najmanju ruku disciplinsku odgovornost. U ovoj fazi ja ne mogu, ništa da prediciram. Evo, kratko ćemo još za kraj. Nažalost, nemamo više vremena. Naravno. Revidirana strategija za rješavanje predmeta ratnih zločina. Treba državni pečat. Da li će predmeti ratnih zločina biti riješeni do kraja 2023. kako je bilo planirano, čini se da i neće, s obzirom na to da nemamo formirano vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Šta vi mislite? Pa mislim da je to jedan takav besmisao, takav jedan apsurd u Bosni i Hercegovini, da se svi deklarativno zalažu za unapređenje procesiranja ratnih zločina, a onda bez jednog smislenog razloga ne usvajaju strategiju, revidiranu strategiju koja tako nešto omogućava. Ona je trebala biti usvojena 2018. godine i trebala je polučiti rezultate do 2023. Kraj 2019. godine ona još uvijek nije usvojena. A ta strategija... Znači više od godine dana izgleda. A ta strategija predviđa konkretne mehanizme za ubrzavanje procesiranja tih predmeta. Ona predviđa disperziju, znači distribuciju svih predmeta ratnih zločina na sva tužilaštva u Bosni i Hercegovini, prije čemu bi na tužilaštvu Bosne i Hercegovine ostali samo oni najsloženiji predmeti. Tako bismo dobili puno veći broj tužilaca koji radi na ratnim zločinima i puno veći broj sudija koji sudi i bili bismo u mogućnosti da iznesemo taj ogroman teret tog velikog broja takve vrste predmeta. Kočenje moje revidirane strategije, sve se to onemogućava i prolongira za ne znam nekakav period. Gospodine Tegeltije, hvala za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste govorili za Dnevnik D. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledaoci. U Dnevniku D je toliko. Vidimo se idućeg četvrtka. Doviđenja.